Pratite to pa jedan. Ja sam Nemanja Lacman, a ovo su najvažnije vijesti. Katnić ne vjeruje da je Pažin davao izjave o tužilaštvu. Riješeno ubistva Kalezića i Ilića. Kuća u kojoj je pronađen otes je Sita Rakočevića, tvrdi Knežević. Vujoševiću odbijeno jemstvo ostaje iza rešetaka. Sjutra oblačno, krajem dana kiša. Glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić saopštio je danas na preskonferenciji da ne vjeruje da je potpredsjednik vlade Zoran Pažin izjavio da je nedopustivo mali stepen povjerenja u tužilaštvo. Mislim da ako bi davao izjave, onda bi rekao da ima posebnu zahvalnost za specijalno državno tužilaštvo, jer smo spriječili ozbiljan atak na bankarski sistem i budžet, spriječen je odliv 60 miliona eura. Zatim bi nas posebno pohvalio što smo spriječili ubistva i razbili kriminalne grupe. Kada bude Pažin davao izjavu, ovako će da kaže, izričit je Katnić. Na insistiranje novinara da je Pažin ipak dao takvu izjavu, Katnić je odgovorio. Ako izjavi ovo drugo, a ne ovo što sam ja rekao, onda je pogriješio, ističe Katnić. Državno tužilaštvo nezavisan je i samostalan organ i vlada ne može i ne smije da kontroliše, saopštilo je Vrhovno tužilaštvo u reagovanju na izjavu ministra pravde Zorana Pažina da je povjerenje građana u tužilaštvo na nedopustivo niskom nivou. VDT je pitao Pažina na osnovu kojih istraživanja i za čije potrebe iznosi te tvrdnje. Vlada nema i ne treba da ima mehanizme za kontrolu tužilaštva, poručili su Pažinu iz Vrhovnog državnog tužilaštva. Specijalno tužilaštvo proširilo istragu za pranje novca protiv troje službenika Atlas banke, Aleksandra Vilotijevića, Olge Stanković i Srđe Pavićevića. Vilotijević je bio šef trezora, Olga Stanković radnica na šalteru, a Srđe Pavićević šef filijale u ulici Stranka Dragojevića, potvrđeno je portalu Analitika. Specijalna tužiteljka Lidija Vukčević izjavila je danas da je proširena istraga protiv biznismena Duška Kneževića, bivšeg direktora Atlas banci Đorđa Đurđića i vozača Vlatka Rašovića, tako da se oni terete i za pranje novca. Pretresom kuće pod Goricom, u kojoj je pronađen navodno notes Duška Kneževića, formalno je pretresena kuća Gorana Sita Rakočevića, potvrdio je Knežević u obraćanju na Instagramu. Njih dvojica su se, kako je kazao, dogovorili da Knežević nekoliko godina koristi tu kuću, a ta kuća je iz nekog poslovnog aranžmana koji smo ranije imali. Smatram da je Rakočević tu kuću stekao na potpuno legalan način, dodao je Knežević. Smatra da postoji šansa da Nenad Vujošević postane insajder koji bi dao važne informacije o korupciji u tužilaštvu. Navodi opciju da se drugi insajderi pojave jer ima takve informacije upravo iz tužilaštva. Vujošević je u zatvor ugrožen život, a nisu ništa ispunili što su mu obećali kada su ga dovlačili iz Srbije i njegovi se advokati, znam iz pouzdanih izvora, osjećaju prevarenim, rekao je Knežević na Instagramu. Ponovio je da će se kandidovati za predsjednika države ukoliko opozicija pobjedi na parlamentarnim izborima naredne godine i ukoliko riješi svoj status u Crnoj Gori. Viši sud u Podgorici odbio je zahtjev Nenada Vujoševića za jemstvo, javila je televizija Crne Gore. Njegova odbrana je Višem sudu u Podgorici predala predlogu o ukidanju pritvora u zamjenu za nekretninu čija je vrijednost procijenjena do 100.000 eura. Podsjetimo, Vujošević se nalazi u pritvoru zbog sumnje da je kao pripadnik kriminalne organizacije biznismena Duška Kneževića počinio krivično djelo vršenje protivzakonitog uticaja. Vujošević je u telefonskim razgovorima s Kneževićem tvrdio da je podmićivao Vrhovnog državnog tužioca Ivicu Stankovića, ali je pred istražiteljima to demantovao. Dalje jačanje nezavisnosti, nepristrasnosti i odgovornosti pravosuđa ostaje prioritet Crne Gore, poručila je predsjednica Vrhovnog suda Vesna Bedenica na obilježavanju Dana crnogorskog sudstva. Zato kažemo potvrdno da pravilima i standardima svojstvenim evropskim državama, a ne prihvatanju testnih i privremenih rješenja radi dobijanja štrika u tabeli, poručila je Bedenica. Crnogorska policija uhapsila je Rada Popovića zbog sumnje da je umiješan u ubistvo Mile Ilića i Veselina Kalezića, ali traga za još nekoliko osoba, saopšteno je danas na konferenciji za medije uprave policije i specijalnog državnog tužilaštva. Popović se sumnjiči da je zajedno sa Marijanom Vujačićem, koji je ranije uhapšen u Srbiji, počinio krivična djela stvaranje kriminalne organizacije i da je umiješan u dva ubistva. Kako je glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić rekao, u pitanju je rat kriminalnih klanova, a motiv je krvavi novac. Zahtjev specijalnog tužilaštva da se skine imunitet poslaniku Nebojšu Medojeviću bit će na administrativnom odboru i na plenumu u drugoj polovini novembra. Sada treba sačekati da se završi ova sjednica i da bude zakazana nova. Administrativni odbor će za novo zasjedanje pripremiti predlog odluke i izvještaj, kazao je dnevnim novinama predsjednik tog odbora Ljujić Škrelja. Medojević očekuje da Skupština odbije zahtjev specijalnog tužilaštva jer je riječ, kako tvrdi, o odmazdi Milivoja Katnića.
Andrija Mandić i Nebojša Medojević nijesu više na listi učesnika bezbjedonosno-informativnog foruma koji će se održati u Vašingtonu. Tom se temom bavila pobjede i kontaktirala Roberta Pittingera, bivše kongresmena koji je pozvao lidere DF-a. Pittinger je pobjedi objasnio da je obavio razgovore sa predstavnicima crnogorske države u Americi i da je nakon tih razgovora odlučeno da se poziv povuče jer su ga crnogorski diplomatski predstavnici obavijestili o sudskim postupcima lidera DF-a. Vlada nema nikakvu ulogu kada je u pitanju sprovođenja izbornog procesa, poručio je premijer Duško Marković u intervjuu radio televiziji Crne Gore. Ova tehnička vlada, kaže, treba da sprovodi izbore. Evo, pitam građane, koja je uloga vlade u izborima? Nema je. Nema te uloge vlade. Ko sprovodi izbore? Državna izborna komisija, opštinske izborne komisije. Ko ima posebne zadatke u sprovođenju izbora? Ima agencija za antikorupciju da sprovodi poštovanje zakona o finansiranju političkih partija i izbornih kampanja. Vlada nema nikakvu ulogu u izbornom procesu, kazao je između ostalog Marković u intervjuu koji će biti objavljen večeras. Ministar odbrane Predrag Bošković, kandidat je za novog direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost, saznaje portal Analitika iz nekoliko izvora bliskih vrhu vladajuće koalicije. Ukoliko vlada zaista predloži Boškovića po obrazovanju magistra ekonomije za novog šefa AMB-a, Skupštinski odbor za bezbjednost može dati mišljenje koje nije obavezujuće za vladu. Izvori Analitike ne isključuju više kandidata za šefa AMB-a, među kojima je i aktuelni direktor Dejan Peruničić. Ministar odbrane Predrag Bošković ne pregovara sa vladom oko eventualne kandidature za mjesto direktora Agencije za nacionalnu bezbjednost, saopšteno iz ovog resora. Nemamo takve informacije, to znači da ne postoje pregovori između ministra i vlade na tu temu, navodi se u odgovoru Ministarstva odbrane dostavljenom portalu FOS. Predsjedništvo DPS-a konstatovalo je jednoglasne predloge opštinskih odbora da kandidat za predsjednika stranke bude Milo Đukanović, kao i da kandidat za potpredsjednika bude Duško Marković. Na sjednici je utvrđena i lista kandidata za novi sastav glavnog odbora. Predsjedništvo je utvrdilo predloge programa, statuta i izvještaja o radu DPS-a između dva kongresa saopšteno iz Demokratske partije socijalista. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovaraće u Briselu sa potpredsjednikom Evropske komisije Žanom Klodom Junkerom i odlazećom šeficom diplomatije Evropske unije Federico Mogherini, koja organizuje oproštajnu večeru za lidere Zapadnog Balkana. Nastavak dijaloga Beograda i Prištine u svijetlu postizbornih rezultata na Kosovu biće ključna tema razgovora radne večere u Briselu, saznaje Tanjug u sjedištu Evropske unije. Državama regiona Brisel će najvjerojatnije na sljedećem samitu Evropske unije narednog maja servirati nova pregovaračka pravila o pristupanju, pišu novosti. U igri je više modela, a svaki ide u pravcu da se zemljama kandidatima umjesto proširenja ponudi neka vrsta privilegovanog partnerstva sa Evropskom unijom. Tačnije, ekonomska integracija bez formalnog članstva. Kako saznaju novosti, o ovome se uveliko direktno razgovara između dvije najuticajnije zemlje, Francuske i Njemačke. Sutra nas očekuje oblačno vrijeme, ponegdje sa slabom kišom, prvenstveno krajem dana i tokom noći. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, na sjeveru ponegdje umjeren jugozapadni. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 15, a najviša dnevna od 12 do 23 stepena. Pratili ste Top A1. Hvala na pažnji.